Neformalna grupa Tuzlaka početkom ove godine pokrenula je akciju kako bi se djeci koja trebaju liječenje u inozemstvu osigurala novčana sredstva iz budžeta. Ova akcija u određenoj mjeri je već dala rezultate s obzirom na to da je Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona donio odluku kojom se pacijentima do 18 godina može odobriti financijska pomoć u iznosu od 50.000 maraka. Ovu odluku je donio upravni odbor Zavoda zdravstvenog osiguranja TK, a koja ima uporište u Zakonu o zdravstvenom osiguranju Federacije BiH, koji je članom 41 propisalo da osigurana osoba ima pravo na liječenje u inozemstvu pod uslovima i na način utvrđen posebnim propisima, ako je u pitanju oboljenje koje se ne može uspješno liječiti u Federaciji BiH, a u zemlji u kojoj se osiguranik upućuje postoji mogućnost za to. Još jedna važna odluka, odnosno projekat, su podržani ovih dana od strane Zavoda zdravstvenog osiguranja TK i Ministarstva zdravstva. Nakon što se krajem avgusta okonča javni poziv priliku za prvo zapošljavanje u Tuzlanskom kantonu, imaće 75 mladih ljekara. Za to je predviđeno nešto manje od 2,5 miliona maraka u zdravstvenom fondu, navodi nadležna kantonalna ministrica. Zadovoljna je ona interesom koje su pokazali javne, ali i privatne zdravstvene ustanove da na prvi posao prime liječnike. Javni poziv zdravstvenim ustanovama da putem programa vlade TK angažiraju mlade i doktore, a kako bi isti odradili pripravnički staž produženi sa 30. juna na 31. august ove godine. Po primitku, odnosno po završavanju tog procesa aplikacije, znači nakon kraja augusta, ići će se dalje na davanje saglasnosti Zavodu zdravstvenog osiguranja, dakle to je zadatak ministarstva, da se sklopi, odnosno da se krene u taj proces sufinansiranja sa zdravstvenim ustanovama. Inače, u ovom projektu, odnosno ovom programu ove godine, planirano je 75 mladih ljekara. Radi se dakle o ljekarima koji se nalaze na evidenciji službi za zapošljavanje i onih koji su već započeli u 2018. godini, ali još nisu završili tih 12 mjeseci. Tako da je to taj period obuhvata. I radi se o planiranim sredstvima, dakle bruto plate mjesečne 2583 konvertibilne marke za 12 mjeseci i, kako rekao, okvirno za 75 doktora. Sredstva su već predviđena u budžetu Zavoda zdravstvenog osiguranja. Radi se negdje o 2.300.000 okvirno, nešto malo manje. I eto, to je taj projekat koji, jel, radit će se na tome i naravno da će i dalje nastaviti sa ovim projektom, sa ovim programom. Ministrica u vladi Tuzlanskog kantona Dajana Čolić pohvaljuje interes javnih zdravstvenih ustanova iz Tuzlanskog kantona koje su spremne primiti liječnike na njihov prvi rad. Kako navodi, dosta je i privatnih zdravstvenih ustanova koje su pokazale zanimanje za zapošljavanje mladih kadrova. Ovo je jedan od načina, sasvim sigurno, da se motivišu mladi ljekari da ostanu u Bosni i Hercegovini i da ne odlaze u evropske i druge zemlje. A opet, s druge strane, i ulaganje države u obrazovanje i edukaciju ljekara počinje upravo imati svoj smisao sa njihovim prvim zapošljavanjem.